Patrz. Pekar, staniesz się z głowy jadę, a co to robię? Szybko, 20. Dwa, jippo. Pyk, czyli. Druga strana, isto. Pekka, sprema. 3, 2, 1, kren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, još jedan, 20, bravo, 5 luse, 1, 2, 3, 4, još jedan, 5, minuti 10, tam, krenu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, bravo, 5, idemo 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2,50 back, a? Idemo 10 raster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ajmo još jedan pek, 10, ajmo pek, 15 plus, 3,35, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idemo još 5.
1. 2. 3. 4. 5. Ajmo, 5. 5 rastera. 5 rastera, ajde. 5, 3, ajde. Kreni, 5. 1. 2. 3. 4. 5. Ajmo, odmah, 5. 1. 2. To opet. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 6, 20. 1. 12. Daj sad gas, pek, ajde, brže. 13. Ajde, pek. 14. 15. Daj zadnjih 5, daj gas. 16. 17. 18. 19. 20. 7, 14, pek. Ajde, odmor. Spremi tegove, pek. Za trast. Još 20 do početka. Počelo vrijeme, pek. Ajde, na mjesto tega. Koliko je to peka, 60? Spremi, ljudi. Ima neki pitanja. Ne, imamo jednostavno konceptom. Nije baš jednostavno zbog. A mi to volimo. 8 i pol peka. 2 i pol minuta ti ostao. To je dobro. Kreći uvodno vrijeme. 5 sekundi. 2. Ajde, kreni. 1. Još 2 minute, pek. Radimo.
minuti i po. Ajde, diži ju. Minut. Odmori još. Još 30 sekundi imaš. Neka lagana. Ajde pe. Bravo, uključaj. To. Šipka 20. 2,5. 5. 15. 5. Druga. 2,5. 5. 15. 5. To je to. Yes, sir.